22. broj pokriva 2017. godinu. To pominjem iz razloga što smo proteklih godina bili uobičajeni da negde krajem godine, dakle tu, u okviru obeležavanja Dana grada promovišemo i evo promovišemo ga na bogojavljenje 2018. godine. Ovo pominjem iz razloga što je 2018. godina na neki način jubilarna. Prvi broj Pirotskog zbornika pojavio se 1968. godine. I valja se nadati da će, dakle, naredni broj broja tiče, onda će verovatno taj promotivni čin krajem ove godine tog narednog broja biti ipak na neki način uznaknuti. Sa i nekim obavezama, je tako, dr. Dragana Miličić, docent biološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, onda učesnika takođe ove promocije, Svetozara Ćirića, doktora medicine, stomatologa, svima nama dobro poznatog, i naravno urednika Gorana Nikolića. I ja bih sada, dakle, na samome početku dao reč uredniku Nikoliću, da on referira. Ali pošto ovde, recimo, neka starija klijentela koja još uvijek se plaši da priđe na računaru ili slabo mu prilazi, ipak ću da nešto u najkraćim crtama da kažemo o ovom broju.